Al Jazeerini reporteri u emisiji Al Jazeera Svijet ove sedmice donose. Afrikom se širi strah od opake bolesti koja odnosi stotine ljudskih života. Srbija stanica na putu ka boljem životu hiljadama azilanata iz Afrike i sa Bliskog istoka. Kakvo im utočište može pružiti? Kako zaustaviti gradnju na grčkim obalama, a ne nanijeti štetu ekonomiji te zemlje? Automobili bez vozača u Velikoj Britaniji. Fikcija ili stvarnost? Što učesnici u saobraćaju misle o tom poduhvatu? Al Jazeera Svijet. Nedjelja 21:30.